Ali ja više neću sebe dovoditi u situaciju da žalim nekoga zato što ne može ući u Europsku uniju, jer postoji život mimo Europske unije. Evo recimo Bugarska i Hrvatska su doživjele rast razmjene od više desetaka postotaka, a Bugarska još uvijek nema euro. Nego mi pada na pamet ona pjesma Samo za taj osjećaj, da se mogu vratiti na početak i biti onaj isti, ne bi forsirao ležeran, samo za taj osjećaj. A radi se o osjećaju da je država i da je jadna ako sama misli da ne može funkcionirati izvan Europske unije. S obzirom da Makedonija nije jadna, nego je nacionalna država tog naroda, i s obzirom da je ovo o čemu sada govorimo u stvari unutarnje političko pitanje Bugarske i Makedonije, pri čemu sam ja prije par godina stao na makedonsku stranu, ali prošlo je dosta vremena, promijenile su se vlade, to oni međusobno moraju riješiti.